Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku da čujemo najvažnije vesti. Nakon konsultacije sa premijerima Severne Makedonije, Albanije i vlade Srbije, odluka da li predsednik Vučić ide u Brisel. Povratak raseljenih na Kosovu na najmanjoj mogućoj lestvici, poručio Goran Rakić. Pitanje Kosova i njihova kandidatura za članstvo u Savetu Evrope još nije ušlo u procedure, poručio Dačić u Strasburu. 100 mladih lekara i 250 medicinskih sestara dobilo zaposlenje u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 31 stepen. U Briselu se sutra nastavlja dijalog Beograda i Prištine na tehničkom nivou. Uoči sastanka, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković ističe za novosti da je za nas važno da posrednik u dijalogu bude statusno neutralan i da ostane dosledno veran cilju dijaloga, a to je normalizacija odnosa. Beograd je u toku svih razgovora pokazao dovoljnu čvrstinu i odlučnost da zaštiti srpske nacionalne interese, posebno Srba u našoj južnoj pokrajini, ali i istovremeno pokazao i odgovornost za iznalaženje održivih i primjenjivih rješenja na terenu, koja su preduslov očuvanja mira i stabilnosti, posebno u ova teška vremena u Evropi i svetu, naglašava šef našeg pregovaračkog tima. Nezadovoljni smo što ključni delovi prvog briselskog sporazuma, reč je o zajednici srpskih opština, do danas nisu sprovedeni i što nema efikasnog odgovora Evropske unije na stanovište predstavnika Prištine, da njih sprovođenje sporazuma uopšte i ne zanima, navodi Petković. On doda da se stoga nameće pitanje ima li smisla dalje pregovarati kada se postignuti dogovori krše ili ne sprovode godinama. Svima je jasno da Priština nema iskrenu nameru da popravlja stvari na terenu i dijalog isključivo vidi kao put ka konsolidovanju jednostrano proglašene nezavisnosti, iako im Srbija neprestano govori da od tog posla nema ništa, povlači direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. On ističe da snovi Prištine nisu niti mogu biti deo dijaloga, a da će predstavnici Srbije razgovarati sve dok postoji i najmanja nada da se za ljude koji žive na Kosovu i Metohiji može uraditi nešto pozitivno i korisno, jer dijalog nema alternativu. Na pitanje da li je došao trenutak u kojem Srbija mora da bira između Evropske unije i Kosovo i Metohije, Petković u intervju za Novosti kaže da nije tajna da velika većina zemalja Evropske unije prizna jednostrano proglašenu nezavisnost takozvanog Kosova, a neke od tih zemalja i ravnosno rade na učvršćivanju pozicija Prištine i vrše pritiske na Srbiju. Međutim, u Evropskoj uniji ne postoji unutrašnji konsenzus po pitanju statusa naše južne pokrajine, niti se u relevantnim dokumentima u kojima se tretira pitanje pregovora o članstvu Srbije u Evropskoj uniji govori o takozvanom uzajamnom priznavanju. Dok god je tako, Srbija ne mora da pravi izbor, niti je za nas Kosovo i Metohija moneta za trgovinu, već naša postojbina i neotuđivi deo naše države. Naš izbor je naša Srbija i bolji život za koji se borimo, baš onako kako je to pred kancelarom Šolcom državnički rekao predsjednik Vučić, poručuje Petković. U Briselu je za četvrtak zakazan sastanak lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana. Na stolu su nova politika proširenja, a u njoj ideja da se i pre sticanja članstva zemljama kandidatima omogući pristup sredstvima Unije. Biće reći i o posljedicama rata u Ukrajini na region, kao i o snabdevanju energijom i hranom. Pred liderima Evropske unije i Zapadnog Balkana 23. juna u Briselu na stolu će biti i predlog o postepenom faznom pristupanju. Suština ideje je da se ponude socijalne i ekonomske prednosti već tokom pregovora o članstvu umjesto čekanja na njihov kraj. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je da će sutra obaviti konsultacije sa premijerima Severne Makedonije i Albanije, Dimitrom Kovačevskim i Edijem Ramom, kao i vladom Srbije o predstojećem samitu 23. juna u Briselu i da će nakon toga doneti odluku da li će ići na taj samit. Vučić je rekao da je u petak zvanično dobio poziv da prisustvuje sednici Saveta u četvrtak u Briselu.
Povodom Međunarodnog dana izbeglica, ministar za povratak Goran Rakić ističe da je povratak raseljenih na Kosovu na najmanjoj mogućoj lestvici. 1999. godine svoje kuće je moralo da napusti oko 230.000 ljudi, a do danas se vratilo samo 29.000. On je naglasio da sliku koju danas imamo kada je u pitanju proces povratka možemo jedino promeniti ako udruženim snagama rešavamo probleme. Nakon više od dve decenije od napuštanja Zavičaja, veliki broj domova je i dalje prazan, jer ne postoje adekvatni uslovi i iskrena želja i pomoć kosovskih institucija da nam kao krovnoj instituciji koja se bavi procesom povratka pomognu, ističe ministar za zajednice i povratak Goran Rakić. On naglašava da sliku koju danas imamo kada je u pitanju proces povratka možemo jedino promeniti ako udruženim snagama rešavamo probleme. Rakić pojašnjava da pre svega treba stvoriti uslove za normalan život, onda kada prestanu napadi na povratnike i njihovu imovinu. Kada se problemi uzurpirane imovine budu rešavali na konkretan i brz način, a povratnicima obezbedili bolji ekonomski uslovi i bezbedno okruženje u kome bez straha mogu da posete svoje crkve i obrađuju svoje zemljište. Rakić ističe da primjer povratka i upornosti Dragice Gašić iz Đakovice treba da slede svi oni koji na Kosovo žele da se vrate, jer je njena želja da živi u Đakovici jača od svih nedaća sa kojima se suočava. Nakon konflikta na Kosovu 1999. godine svoje domove napustilo je 226.418 građana. Posle više od dve decenije od iseljenja, ukupan broj povratnika na ovim prostorima je 29.108. Predsednik Narodne skupštine Srbije Ivica Dačić ocenio je da, bez obzira što se o kandidaturi takozvanog Kosova za članstvo u Savetu Evrope dosta govorilo, izgleda da je svima u ovom momentu odgovaralo da to baš ne bude odmah na dnevnom redu i dodao da će se o tome verovatno tek na jesen nešto više znati. Dačić je novinarima u Strasburu posle sednice Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, na kojoj je učestvovao kao šef delegacije Srpskog parlamenta, kazao da pitanje Kosova i njihova kandidatura za članstvo u Savetu Evrope još nije ušlo u proceduru. Pitanje Kosova i njihove kandidature za članstvo u Savetu Evrope praktično još nije ušla u proceduru. Ona, bez obzira što je to gromoglasno najavljivano, izgleda da je svima u ovom momentu odgovaralo da to baš ne bude odmah na dnevnom redu, tako da ta tema još nije došla na sednicu Komiteta ministara. Znači, pre nego što parlamentarna skupština Saveta Evrope, o tome bi trebalo da proceduru pokrene komitet ministara, znači ministara spoljnih poslova zemalja članica Saveta Evrope. U međuvremenu Kosovo, čulo se da Kosovo traži neki svoj poseban status specijalnog gosta ili nešto što bi ih pripremalo i dalo mogućnost da praktično budu deo ovog parlamenta, ali do te inicijative nije došlo. Tako da, u svakom slučaju, oni imaju pravo da učestvuju ovako kao gosti i posmatrači u nekim radnim telima, ali za sada nema nikakve promjene u njihovom statusu. A kada će to biti, o tome će se tek na jesen verovatno nešto više znati. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je akreditivna pisma novoimenovanih ambasadora Iraka, Somalije i Italije. Poželevši im dobrodošlicu, srpski predsednik je izrazio uverenje da će svojim angažovanjem doprineti unapređenju saradnje svojih zemalja sa Srbijom. Predsednik Vučić je zahvalio iračkom ambasadoru na podršci koju njegova zemlja pruža suverenitetu i teritorijalnom integritetu Srbije. Irak pokazuje privrženost međunarodnom pravu, što je i principijelno opredeljenje naše države kada je reč o zemljama članicama Ujedinjenih nacija, istakao je srpski predsednik. Ambasador Al-Rubai je preneo pozdrave predsednika Bahrama Salihija, od koga je, kako je rekao, dobio zadatak da ojača iračko-srpske odnose u svim oblastima. Predsednik Srbije je izrazio zadovoljstvo zbog otvaranja ambasade Somalije u Beogradu, naglasivši da veruje da će novi ambasador doprineti intenziviranju i unapređenju ekonomske i svake druge bilateralne saradnje. Podsjetivši na bogatu istoriju diplomatskih odnosa dve zemlje, Vučić je izrazio zahvalnost Somaliji na pokazanoj privrženosti međunarodnom pravu,
kada je reč o Kosovu i Metohiji. Ambasador Abdullahi je preneo pozdrave predsjednika Hasana Šeika Mohameda, rekavši da veoma cene angažovanje pripadnika Vojske Srbije u misijama Evropske unije, koje pomažu u održavanju bezbednosti u Somaliji. Vučić je italijanskom ambasadoru poželao dobrodošlicu u Srbiju, izrazivši zadovoljstvo zbog tradicionalno stabilnih prijateljskih odnosa dve zemlje i kontinuirane podrške koju Italija daje evropskom putu Srbije. Ambasador Gori je predsjedniku Srbije preneo pozdrave predsjednika Sergija Matarele, istakavši privrženost Italije miru i stabilnosti na Zapadnom Balkanu, prenevši da zvanični Rim veoma ceni doprinos predsjednika Vučića regionalnoj stabilnosti i saradnji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je ceremoniji uručenja ugovora o zaposlenju najuspešnijim diplomcima svih medicinskih fakulteta i srednjih medicinskih škola u Srbiji. U okviru programa Ministarstva zdravlja zapošljavanje najboljih diplomaca medicine, još 100 mladih lekara i 250 medicinskih sestara dobilo je zaposlenje u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Dokazali ste da ste dovoljno vredni, marljivi i tako i nastavite, poručuje predsjednik mladim zdravstvenim radnicima. Neki od vas će jednog dana biti nosioci progresa srpske medicine. Lepo je što se zahvaljujete Srbiji. Tako se razvija osjećaj odgovornosti prema svojoj državi, rekao je Vučić. A ono što je vaša obaveza, to je da tu odgovornost samo napravite i da posle ovoga je pokazujete na svakom mestu. Kada dodeljujem ordenje, kada dodeljujem odlikovanje i obično kažem ljudima, kada to dobijete od države, a i ovo je svojevrsno priznanje za vaš trud i za vaš rad koje ste vi zaslužili, niko drugi nije zaslužan sem vas, to je dodatna obaveza da uvijek budete odgovorni na svakom mestu. Predsjednik Vučić je ugovore o radu uručio lekarima sa područja Kosova i Metohije, Adelini Rašiti sa Medicinskog fakulteta Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici i Aleksandri Radović iz Doma zdravlja u Leposaviću. Poželeo im je uspeh u budućem radu. Predsjednik Srbije je poručio da su zdravstvo i medicina jedan od četiri stuba države i da će imati sve veći značaj. I zato je važno da imamo što više mladih ljudi koji žele da menjajući sebe, menjaju i Srbiju, menjaju i naš zdravstveni sistem uvek na bolje, razume se, ali i koji imaju dovoljno energije, dovoljno entuzijazma, dovoljno snage, dovoljno vere u sebe, dovoljno ljubavi prema poslu koji obavljaju. Ne postoji ništa gore nego kada radite posao koji ne volite. Ako radite posao koji volite, onda će svako da osjeti kod vas i strast, i posvećenost, i borbu, i želju, i tada ćete na najbolji mogući način moći da pružite rezultate kakve od vas društvo i kakve naša zajednica očekuje. Cilj nam je da budemo jedna od prvih 10 zemalja u Evropi, ali ne po skupom zdravstvu, već sa onim koje je dostupno svima, poručio je predsjednik Vučić. Nekoliko zemalja Evropske unije se zalaže za početak rada na novom paketu sankcija protiv Rusije i Belorusije zbog napada na Ukrajinu i također žele da daju veću vojnu podršku Kijevu, prenosi Reuters, pozivajući se na diplomate i nacrt dokumenta. Kako su navele diplomate, otprilike 1/3 od 27 vlada Evropske unije, uglavnom nordijskih i istočnih država, želi da Evropska komisija započne rad na novoj rundi sankcija. 117. dan rata u Ukrajini, granate i snažne eksplozije u centru Donjecka. Vrhovna rada odobrila je povlačenje iz niza sporazuma koje je Ukrajina prihvatila u okviru zajednice nezavisnih država. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg smatra da bi rat mogao potrajati godinama. U Srbiji u posljednja 24 sata registrovano je 408 slučajeva koronavirusa među 7745 testiranih uzoraka. Od posljedice infekcije preminule su 3 osobe, dok je na respiratorima 10 pacijenata. U posljednja 24 sata na Kosovu je registrovano 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Kako je objavljeno na Facebook stranici ministarstva, u posljednjem danu testirano je 137 uzoraka. Pratite dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. U Velikoj Foči u toku je izgradnja jedinog trga u ovom metohijskom mestu. Večeras počinje Mitrovački festival kulture. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 31 stepen.
volonteri humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo uručili su mališanima vrtića Kolibri u Partešu igračke i neophodnu belu tehniku, naveo je u objavi na Twitteru osnivač organizacije Arno Gujon. Sreći mališana iz vrtića Kolibri u Partešu nije bilo kraja kada su volonteri doneli igračke i belu tehniku. Njihov osmeh je naša najveća nagrada, napisao je Gujon. Poslednjih godina na našem terenu sve više poljoprivrednika se odlučuje za plasteničku proizvodnju. Kada su biljke u intenzivnoj fazi porasta, potrebna je adekvatna zaštita preparatima koji se kupuju u poljoprivrednim apotekama uz preporuku pravilnog korišćenja. Povrtarske kulture koje se gaje u plastenicima u fazi su intenzivnog porasta i potrebno je odraditi punu agrotehniku, zaštitu i negu. Jedan veliki problem koji se javlja u svake godine bukvalno u toj poljoprivrednoj proizvodnji su lisne vaši. Pored lisnih vaši imamo tu i bele leptiraste vaši i imamo tripse i još dosta druge grupe insekata koji jako destruktivno deluju na same zasade i svojom ishranom i svojim životom u tim zasadima smanjuju prinos i onemogućavaju normalnu poljoprivrednu proizvodnju. Šta se najviše gaje u plastenicima kod nas? To je standardno. Izbor kultura koji se gaju u zaštićenom prostoru je standardan. To su na prvom mjestu paradajz i paprika i krastavac. Zatim imamo sve više i više naših poljoprivrednih proizvođača koji se odlučuju za gajanje i začina. Poslednjih par godina postoji sve više hemijskih sredstava, pesticida koji se menjaju. Bukvalno mi imamo alternativne proizvode koji se koriste u samoj zaštiti. Naravno, to je dobra stvar zbog same rezistentnosti insekata i zbog nemogućnosti da se neke izuzetno otporne grupe insekata prilagode na te postojeće pesticide i da u narednim sezonama ne bismo mogli da ih suzbijemo nikako. Zaštitna hemijska sredstva najbolje je kupovati u poljoprivrednim apotekama gde ćete dobiti i savet stručnjaka kako da ih koristite. Najbolje je doći u poljoprivrednu apoteku i najbolje je posavetovati se sa ljudima koji znaju nešto više o tim preparatima kako bi se primenile adekvatne količine i u adekvatno vreme primenili pesticidi i kako bi se ti insekti štetni suzbili. Inače, poslednjih godina na našem terenu sve je zastupljenije plastenička proizvodnja povrća, ističu agronomi. U Velikoj Hoči u toku je izgradnja jedinog trga u ovom metohijskom mestu. Izgradnju trga, koji će biti završen za desetak dana, finansira Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Nakon posete direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petra Petkovića Velikoj Hoči i sastanka sa meštanima na kome je istaknuto da je ovom mestu potreban trg, samo nekoliko dana posle započeti su radovi na izgradnji jedinog trga u ovom metohijskom mestu sa velikim turističkim potencijalima. Sa moje leve strane trg koji se gradi, koji je gospodin Petar Petković obećao, svaka mu čast odmah, znači posle 5 dana od kad je bio ovde posetio, odmah su počeli sa radovima, to je fascinantno. Lepo je što se gradi trg, ulepšat će se Velika Hoča, nikad veće ulaganja što je od države Srbije. Na ideju smo došli za uređenje ovog trga još i ranije, ali smo tokom poslednje posete direktora Kancelarije Petra Petkovića dogovorili realizaciju ovog projekta ovde. Planirano je ovde u ovom delu da bude pokockano, ovaj zid će sprečavati vodu i ovo da se ne urušava nadalje. Mesto u kom se nalazi veoma dobro, nalazi se u samom centru Velike Hoče, kad vidite sa jedne strane je crkva Svetog Stefana, sa druge strane je crkva Svetog Luke i u pozadini je ovde kuća Hadži Spasića koja je stara 200 godina, tako da je na jednom kompaktna celina i naravno pored same Dečanske vinice i želimo ambijentalno da se uklopimo u čitavu ovu celinu Velike Hoče i samog mesta. Kancelarija za Kosovo i Metohiju je i do sada pomagala meštane Velike Hoče u vidu proizvodnje i promocije vina, po čemu je ovaj kraj naročito poznat. Prošle godine je Kancelarija za Kosovo i Metohiju odvojila značajne sredstva i pomogla vinarima u ovom kraju, pošto je to jedna od delatnosti sa kojim se najviše ljudi ovde bave. Pomogli smo 7 vinarija i još 2
koje su konkurisale na konkursu prošlogodišnjem koje je raspisala Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Završetak radova na trgu u centru Velike Hoče očekuje se za desetak dana, a Kancelarija za Kosovo i Metohiju je za taj projekat izdvojila oko 3 miliona dinara. Mitrovački festival kulture, tradicionalna manifestacija koja se prethodnih 28 godina odvijala pod imenom Sabor kulturnog stvaralaštva Srbije, zvanično počinje večeras od 20 sati nastupom Slavka Banjca i Danice Krstić uz pratnju Narodnog orkestra RTS-a u centru grada kod spomenika knezu Lazaru. Uz likovnu koloniju Mladen Popović i pesničke susrete Aleksandar Aca Despotović, festival će okupiti kulturno-umetnička društva sa Kosova i Metohije iz centralne Srbije i Crne Gore, a prvi put u sklopu festivala osvedočeni prijatelji Kosovske Mitrovice Oliver Njego, Ekstra Nena i Nikola Rackov imaće svoj celovečernji koncert. Organizatori će se potruditi da svim poklonicima kulture prikažu program koji će objediniti sve ono što znači ne hleb nasušni, ali svakako vino života. Mislim da smo na tom putu da bar ponovimo onaj sjaj, onu raskoš i narodnih nošnji, pesama i igara, ali i kičice i pera, na pravi način da će slikari zaista ostaviti radove koji će biti na ponos ne samo Kosovskoj Mitrovici, nego i svima onima koji nam širom budu otvarali srca, jer bez poklona se nigde ne ide. Za ovu manifestaciju pokrovitelj lokalna samouprava izdvojila je 2,5 miliona dinara. Građane pozivaju da, kao i uvek, požele dobrodošlicu eminentnim kulturnim poslanicima. Kosovska Mitrovica ovih dana otvara vrata još jednom ljubiteljima kulture da pokažemo i iskažemo našu odanost, privrženost očuvanju našeg identiteta na prostoru Kosova i Metohije, a svakako u Kosovskoj Mitrovici. Ono što nas ohrabruje jeste da svi na jednom mestu, okupljeni na Mitrovačkom festivalu kulture, kako sa severa, tako i sa juga, razni umetnici, pre svega i pisci i folkloristi, ali svakako i oni koji na bilo koji način doprinose u očuvanju ćirilice, svoje kulture i identiteta. Poslednja dva dana festivala rezervisana su za folklor, tradicionalni defile kao i revijalni takmičarski program, a gosti će biti i nacionalni ansambl Venac i pevačka grupa Rašanke. Na kraju samog festivala, jer tu će biti zatvaranje taj 26. uveče, tim koncertom se cijeli festival završava, proglasit ćemo pobednika festivala u folklornoj sekciji, gde će predsednik uručiti nagrade, zahvalnice, povelje svim učesnicima i nadam se da ćemo time zaokružiti jednu jako lepu priču koja počinje već danas, to je večeras, i trajeće svih 7 dana u našem gradu. Mitrovački festival kulture, koji traje do 26. juna, okupit će oko 300 učesnika. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije otputovala iz Brazilije u Kalgari, gde će odigrati utakmice treće nedelje Lige nacija, saopštio Odbojkaški savez Srbije. Izabranici Daniela Santarelija su u Braziliji savladale Južnu Koreju i Tursku, a izgubile su od Italije i Brazila. Naše odbojkašice trenutno zauzimaju 7. mesto na tabeli Lige nacija sa 14 bodova. Srpskoj selekciji su za siguran plasman na finalni turnir neophodne još 2 pobede. Srbija će tokom treće nedelje Lige nacije od 28. juna do 3. jula igrati u Kalgariju protiv Nemačke, Sjedinjenih američkih država, Kanade i Japana. Finalni turnir Lige nacija je na programu od 13. do 17. jula u Ankari. Na turniru će igrati 8 najbolje plasiranih selekcija. Košarkaši Crvene zvezde osvojili su Košarkašku ligu Srbije pošto su u drugom meču finalne serije savladali ekipu FNP-a sa 71-59. Izabranici Dejana Radonjića su tako kompletirali triplu krunu ove sezone nakon osvajanja Kupa Koraća i ABA lige. Crvena zvezda podigla je i trofej namijenjen šampionu Srbije. Najefikasniji u pobjedničkoj ekipi bili su Ivanović sa 21, Kalinić sa 12 i Kuzmić sa 9 poena. U redovima FNP-a istakli su se Radonjić sa 14, Nerandžić i Stepanović sa po 11 poena. Crvena zvezda drugu sezonu za redom osvaja triplu krunu, a rekordni 22. put stiže do trofeja šampiona Srbije. Najbolji košarkar Crvene zvezde Nikola Kalinić bio je prezadovoljan novom titulom sa klubom, ali još se ne zna da li će sledeće sezone ostati na malom Kalemegdanu. Treneru Dejanu Radonjiću istekao je ugovor i pred njim su pregovori sa upravom. Omladinska fudbalska reprezentacija Srbije odigrala je nerešeno protiv selekcije Izraela 2-2 na startu evropskog prvenstva u Slovačkoj. Iako nije najbolje započela učešće na ovogodišnjem evropskom prvenstvu u Slovačkoj, Srbija može biti zadovoljna time što je izbegla poraz. Srbija učešće na evropskom prvenstvu započinje remijem, a naredni meč igra 22. juna protiv selekcije Engleske.
Balkansko prvenstvo u kickboksu, na kojem je učestvovalo 250 takmičara iz 7 zemalja, održano je ovog vikenda u Novoj hali sportova u Kraljevu. Za televiziju Most govori selektor reprezentacije Srbije Srđan Radulović. Završeno je uspješno, kao što je očekivalo. Srbija je zauzela ubedljivo prvo mesto ispred reprezentacija Makedonije, treća je bila Bosna i Hercegovina, onda Crna Gora, Slovenija, Bugarska, Rumunija. Srpski kickbokseri su još jednom pokazali visok nivo, kvalitet i dokazali su svetska, nisu džabe svetska vele sila, a na Balkanu naravno dominantni. Tako da smo zadovoljni sa postignutim rezultatima. Narednih dana vreme će biti pretežno sunčano i toplo. Vrlo visoke temperature bit će praćene jugozapadnim vetrom. A vreli talas koji stiže iz Afrike donosi nam i tropske noći. Utorak, prolazno na oblačenje koje će ujutru ponegde na severu i zapadu zemlje usloviti kratkotrajnu kišu i pljuskove sa grmljavinom, tokom prepodneva i sredinom dana očekuje se i u ostalim predelima. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije povremeno jak, severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 21 stepen, a najviša od 28 do 31 stepen. U srijedu promenljivo oblačno i veoma toplo. U brdsko-planinskim predelima sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 14 do 20 stepeni, a najviša od 30 do 33 stepena. U četvrtak promenljivo oblačno sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, u Sremu povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 21 stepen, a najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Očekivana biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na reumatičare i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu bolova u mišićima i promenljivog raspoloženja. Još jednom da čujemo najvažnije vesti. Nakon konsultacije sa premijerima Severne Makedonije, Albanije i vlade Srbije, odluka da li predsednik Vučić ide u Brisel. Povratak raseljenih na Kosovu na najmanjoj mogućoj lestvici, poručio Goran Rakić. Pitanje Kosova i njihova kandidatura za članstvo u Savetu Evrope još nije ušlo u procedure, poručio Dačić u Strasburu. 100 mladih lekara i 250 medicinskih sestara dobilo zaposlenje u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 31 stepen. Pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.